Već po tradiciji, dečiji praznik Vrbica u Šidu je započeo vaskršnjim vašarom, koji je održan u porti hrama Svetog oca Nikolaja. Učenici osnovne škole Sremski front u Šidu, predvođeni svojim učiteljicama na malim tezgama, prodavali su svoje rukotvorine sa motivima Uskrsa. Prodavali smo sve za Uskrs, na primer deke, napravili smo korpice, napravili kolačiće. Je vam neko pomagao? Mame i tate. Mama mi je pomogla ono da napravimo i sestra, a doneli smo ono puno stvari, hrpu stvari. Kako ide prodaja? Lepo. Jeste već nešto zaradili? Da. Na predlog jednog od roditelja, novac koji su prikupili učenici iz razreda učiteljice Jelene Pukelić u visini od 40.000 dinara biće uplaćen u humanitarne svrhe za lečenje malog Alekseja Kneževića. Sa radošću smo se pripremali za današnji dan. Danas je, kao što znamo, Lazarova subota ili Vrbica, dečji praznik, koji se proslavlja uvek nedelju dana pre velikog hrišćanskog praznika Uskrsa. Ove rukotvorine deče smo radili u školi na radionicama, deo su deca radila kući sa roditeljima. Kolače su mesili, a uskršnje zeke, ove dekoracije od pena papira, od kartona, to smo radili u školi na radionicama. Tehnike su različite, od dekubaža do tempere, različite su tehnike bile. U crkvi Svetog oca Nikole Čudotvorca u 17 časova otpočela je večernja služba na kojoj su osveštane vrbove grančice. Potom je verni narod, predvođen svojim sveštenicima Milanom Pršićem i Zoranom Ugrašićem, u litiji i uz molitvu obišao krug oko gradskog parka. Deca su nosila vrbove grančice na svojim malim glavama ispletene u venčiće, a oko vrata zvončiće, proslavljajući svoj praznik Vrbicu. Reči današnje koje obeležavaju današnji praznik, blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, su reči kojima su jerusalimska deca dočekali Hrista koji je ušao u Jerusalim, ušao da objavi spasenje celom svetu i čovečanstvu. Inače, danas smo evo u našem svetom hramu, kao svim hramovima, osvetili vrbu. Danas je Lazareva subota, kada proslavljamo neslučajno četvorodnevno vaskrsenje Lazarevo, koje nas uvodi u ove spasonosne dane. Dakle, cveti su dan, evo, posle Lazareve subote, kojima se obeležava ulazak Hristov u Jerusalim i počinje strasna ili stradalna sedmica od velikog ponedeljka pa sve do velike subote i na kraju vaskrsenja Hristovog, i obeležavaju dane kada je Hristos boravio i stradao u Jerusalimu, stradao za ceo svet. Ovo je poruka, evo, današnjeg dana za sve nas pojedinačno i za naše porodice, da nam svima, kako u crkvu, tako i u naše porodice, u naša srca, dolazi Hristos i blagovesti spasenje. Da treba da pustimo Hrista u svoje srce, da poslušamo zapovesti Božije i da što dostojnije dočekamo njegovo svetlo vaskrsenje. Da kroz stradanje njegovo, evo kako stradamo u životu, da isto i vaskrsavamo. Da znamo da za Hrista nema alternative u ovom svetu. I da za spasenje nema alternative. Mogu postojati i razne filozofije, psihoterapije i tako dalje, ali spasenje dobijamo od Boga. Dobijamo od Boga jer je to Bog ljubavi. Sve što dobijamo, dobijamo na dar. I kao što dajemo svoje deci sve na dar, tako dobijamo od Boga sve na dar. U istom hramu, svetom liturgijom, juče je obeležen praznik cveti, nakon koga sledi poslednja nedelja vaskršnjeg posta, koja se naziva strasna ili stradalna.